ko je zakazao u organizaciji odlaska mladih fizičara na Međunarodnu olimpijadu iz fizike u Tokiju i je li problem riješen obezbjeđivanjem novca za putovanje. Na koji način se mladi talenti pripremaju za važna državna i međunarodna takmičenja i ko sa njima radi? Kako sistem obrazovanja tretira najbolje? Gosti u studiju reflektora biće Milijana Vukotić Jalušić, državna sekretarka Ministarstva prosvjete Aleksandrina Vujačić, profesorica gimnazije Slobodan Škerović, Miljan Bigović, dekan prirodno matematičkog fakulteta Univerziteta Crne Gore i Milić Čurović, roditelj dječaka koji putuje u Japan. Reflektor utora kod 20 sati.